Našim sportistima na kraju 2015. možemo reći veliko hvala. Hvala za pobede, medalje, promociju Srbije, za fair play i humanost koju su mnogo puta pokazali. Zaista, bila je ovo jedna od najuspešnijih godina u istoriji srpskog sporta. Viktor Trojicki osvojio je turnir u Sidneju nakon pobede nad Mihajlom Kukuškinom, dok je na prvom Grand Slamu u sezoni Australian Openu Novak Đoković u finalu savladao Andy'a Murraya rezultatom 3-1 i po peti put podigao pehar u Melbourneu. U martu Nole je osvojio Indian Wells, pošto je u meču za titulu bio bolji od Rogera Federera. Na Evropskom prvenstvu u Naljčiku reprezentativka u taekwondu Tijana Bogdanović domogla se srebrne medalje, a Marko Đuričić bronze. Atletičarka Ivana Španović postala je prvakinja Evrope u dvorani u Pragu. Na istom takmičenju Asmir Kološinac bio je drugi u bacanju kugle. Na kontinentalnom šampionatu u gađanju vazdušnim oružjem u Holandiji Damir Mikec upucao je srebro, a seniori Srbije osvojili su bronzu u ekipnoj konkurenciji. U aprilu Ivana Maksimović na svetskom kupu u Changwonu drugim mestom obezbedila je olimpijsku vizu. Novak Đoković je sa još dve titule u Majamiju i Monte Carlo nagovestio šta čeka njegove rivale u 2015. U maju najbolji teniser sveta osvaja i turnir u Rimu. U finalu je sa 2-0 nadigrao najvećeg rivala, Rogera Federera. Veslači, Miloš Vasić i Nenad Beđik, prošli su treći kroz cilj na šampionatu Evrope u Poznanju, dok su na bledu, u svetskom kupu, do srebra stigli Marko Marjanović i Aleksandar Filipović. Bronza je pripala našem četvercu bez kormilara u sastavu Savić, Bogićević, Stojić i Đerić. Kajakaši Srbije vratili su se sa evropskog prvenstva u Račicama sa 7 medalja. Marko Dragosavljević bio je najuspešniji u sprintu. Dvosed Grujić Novaković zauzeo drugo mesto, dok su bronze pripale sestrama Moldovan, Dalmir Ružičić Benedek i Milici Starović u dve discipline, kao i Dejanu Pajiću i Nikolini Moldovan u jednosedu. Na svetskom kupu u Duisburgu blistale su četiri naše posade koje su osvojile još četiri odličija. U taekwondu održan je šampionat sveta u Čeljabinsku. Ponovo je odlična bila Tijana Bogdanović, kao treća u kategoriji do 49 kg. Seriju uspeha strelci su nastavili na svetskom kupu u Fort Benningu prvim mestom Damira Mikeca, Milutina Stefanovića i Andreje Arsović. U Minhenu srebro osvaja Bobana Veličković. A onda je došao jun. U istom danu košarkašice i vaterpolisti izborili su olimpijsku vizu za Rio. Košarkašice Srbije savladale su Francusku u finalu Evropskog prvenstva u Budimpešti i ušle u istoriju. Vaterpolisti su bili najbolji u svetskoj ligi. U finalu u Bergamu pobedili su Hrvatsku. Novak Đoković igrao je u finalu Roland Garrosa, ali ga je Stan Wawrinka sprečio da osvoji prvu titulu na ovom turniru. Na prvim evropskim igrama u Baku, srpski sportisti prevazišli su očekivanja. 8 zlatnih medalja osvojili su vaterpolisti, kajakaške posade Grujić Novaković i Benedek Starović, u streljaštvu Damir Mikec 2, a Zorana Arunović i Andreja Arsović po jednu i Ivana Jandrić u sambu. Srebro je pripalo Oliveri Nikolini Moldovan u kajaku, Milici Mandić i Tijani Bogdanović u taekwondu i rvaču Viktoru Nemešu. Do bronze su stigle odbojkašice, naša ekipa u basketu 3x3 i plivačica Anja Crevar. Jul je doneo nove radosti. Novak Đoković je treći put triumfovao na Wimbledonu. U finalu je pobedio Rogera Federera sa 3-1. Sa novim selektorom Nikolom Grbićem, odbojkaši Srbije bili su drugi u svetskoj ligi. Na evropskom šampionatu MK Oružjem u Mariboru Ivana Anđušić-Maksimović zauzela je prvo mesto. Na Evropskom olimpijskom festivalu mladih u Tbilisiju naši sportisti osvojili su 9 medalja. Ni u avgustu naši sportisti nisu posustajali. Vaterpolisti su postali šampioni sveta u kazanju. Ivana Španović osvojila bronzu na svetskom prvenstvu u Pekingu. A kajakaši i kajakašice opet su blistali, ovoga puta u Milanu. Na prvenstvu sveta srebrne su bile Dalmar Ružičić-Benedek i Milica Starović u dvosedu, Kristina Bedeć u jednosedu, a bronzu su osvojili muški dvosedi u sprintu Grujić i Novaković, na 1000 metara Tomićević i Zorić. Zahvaljujući Zorani Arunović na svetskom kupu u Gabali, slušala se himna Srbije. U septembru Zorana je ponovila uspeh na finalu svetskog kupa u Minhenu. U srcu Bavarske do bronze su stigli Andreja Arsović i Milutin Stefanović. Novak Đoković po drugi put u karijeri osvojio je US Open. Još jednom je Federer pognute glave napustio Flushing Meadows. Jelena Janković slavila je na turniru u Guangzhou. Odbojkašice Srbije sve su iznenadile srebrnom medaljom na svetskom kupu u Japanu i iskoristile prvu šansu da se kvalifikuju za Rio.
Rvač Davor Štefanek bio je treći na svetu u Las Vegasu. Vasić i Beđik tokom cele sezone veslali su dobro, o čemu svedoči bronzana medalja i na svetskom šampionatu u Francuskoj, sa kojom su uzeli kvotu za olimpijske igre. Bronze su osvojili Miloš Stanović u lakom skifu i dvojaca kormilarom u sastavu Mačković Pivač Mladenović. U Peskari su održane prve mediteranske igre sportova na pesku. Milena Matić i Marija Milošević bile su najbolje u beach voleju, dok je srebro pripalo Andreju Matiću u plivanju perajima. U oktobru odbojkašice Srbije osvajaju treću medalju u sezoni, ovog puta bronzanu. Novak Đoković je pobedio na turnirima u Pekingu i Šangaju, a Jelena Janković u Hong Kongu. U novembru je Novak završio nezaboravnu godinu novim titulama u Parizu i Londonu. Na svetskim kupovima u Dohi i Dubaju, Velimir Stjepanović doplivao je do 4 srebra i bronze. Ivan Lenđer imao je 2 treća mesta. Pre toga je u Hong Kongu Velja osvojio srebrno odličje. Bilo je mnogo uspeha ove godine u juniorskoj i kadetskoj konkurenciji, kao i u konkurenciji mlađih seniora. Pamtićemo svetsko zlato mladih fudbalera na Novom Zelandu, uz senzacionalnu pobedu nad Brazilom u finalu i njihovo slavlje. Pomenućemo medalje Amele Terzić u atletici, kao i odličja mladih košarkaša, vaterpolista, kajakaša, rvača, tenisera, džudista, taekvondo reprezentacije, ženske odbojkaške selekcije, dizača tegova i mnogih drugih. Sve to svedoči o izuzetnom radu srpskih trenera i sportista i podršci koju dobijaju od državnih institucija.